Poštovani gledaoci, pozdravljamo vas iz studija Udruženja Prijatelji Srebrenice. Na početku emisije vijesti koje su obilježile proteklu sedmicu. Manifestacija Dani Srebrenice nastavljena kulturnim programom Banja Luka za Srebrenicu. Poslovne zone su ključ za privlačenje investitora, saglasni predstavnici opština Milić i Bratunac i Srebrenica. Slatko od jagoda, novi proizvod Srebreničanki. Privredna i kulturno-sportska manifestacija Dani Srebrenice i ove godine donijela je niz kulturno-sportskih, ali i zabavnih sadržaja. Procjenjuje se da je događaj na manifestaciji vidjelo više od 5000 posjetilaca. Manifestacija je otvorena projekcijom promotivnog filma o prethodnim danima Srebrenice koji je pripremilo Udruženje Prijatelji Srebrenice. Najviše pažnje privukla je pozorišna predstava Ko je ovdje idiot, čiju adaptaciju i režiju potpisuju beogradski glumci Milan Kalinić i Srđan Ivanović, koji su istakli da su kulturne ponude u Republici Srpskoj i Srbiji vrlo slične. Istom se smemo, isto nas rastužuje, isto pričamo, isto izgledamo, iste probleme imamo. Da u stvari to koliko smo isti, to nas najviše u stvari boli i to nam najviše i smeta. I onda želimo pokažemo te razlike neke na drastične načine. Tradicionalno na motorijadi su se i ove godine okupili bajkeri iz cijele Bosne i Hercegovine, ali i regiona. U muzičkom dijelu programa nastupili su bendovi iz Srebrenice, Bratunca, Tuzle i Sarajeva. Kao na svim motoskupovima je najvažnije da se posjećujemo, družimo, razmjenjujemo mišljenja, odnosno sad je početak sezone, koji je nabavio neki motor novi. Dani Srebrenice i ove godine okupili su veliki broj Srebreničana, ali i građana iz susjednih opština. Meni je bilo najljepše kad je glumio Milan Kalinić, bilo mi je lijepo i kad su djeca iz obdaništa nastupala. Imajući u vidu činjenicu da je u proteklom periodu sve uglavnom aktivnosti koje se odvijale u kulturnom centru Srebrenica, dakle u prepunoj sali, dovoljno govori dakle o zainteresovanosti građana i u prilog dakle činjenici da je ova manifestacija bila jako posjećena. Posebnu pažnju dobila je pozorišna predstava Zemlja iznad svih u izvođenju omladinaca okupljenih u pozorišnu grupu Fetus. Predstavu je režirao srednjoškolac Filip Jokanović iz Srebrenice. Poruka predstave treba da bude da mladi trebaju da uzmu život u svoje ruke, da trebaju da se bore za sebe i da politika treba da počne da podržava mlade ljude. Ako već govore da su mladi budućnost svega, onda ne treba se potruditi da tako bude. Na jubilarnoj 10. po redu manifestaciji Dani Srebrenice nastupilo je oko 2500 učesnika kroz motre folklora, muzičke koncerte, večeri dječjeg i omladinskog stvaralaštva, pozorišne predstave i sportske aktivnosti. Članovi dječjeg muzičkog pozorišta iz Srebrenice igrali su dječju predstavu Pobrkani lončići u okviru manifestacije Dani Srebrenice. Pa je izašla, pa kažem ne znam kako. Znaš kako? Mi obično odlazimo i dolazimo kroz vrata. Vrata su sa tvoje desne strane. Ja, hvala. U ovoj predstavi učestvovalo je 30 djece, a kako su nam rekli, pripremali su se mjesec dana. Na glumu sam se upisao prije 2 godine, jako je zanimljivo. Evo, ovo nam je sad druga predstava, jako smo zadovoljni zato što smo za mjesec dana postigli jako dugu predstavu. Nije bilo teško toliko, Sandra nas je učila. Pripremu predstave Pobrkani lončići sa djecom su radili mladi glumci iz Srebrenice. Poznaju se dovoljno dugo, pa je, kako ističu, rad bio i uživanje. Mi smo ovu predstavu pa iskreno radili nekih mjesec dana. Filip je režisirao, ko ne zna, ova predstava se zove Pobrkani lončići. Imamo negdje oko 30 djece, svi su podjednako dobri, nikoga ne odvajamo, zabavljamo se i nadamo se da će predstava super da prođe. Ovo je premijera te predstave i nadamo se da ćemo imati prilike negdje da putujemo, da nas neko podrži, jer ova djeca to zaslužuju jer su veliki talenti. A koliko su se lončići zapravo pobrkali? Ja glumim lika po imenu Glupko, a patuljci smo ja i moj drug Ognjen, a on je Ljutko. Osnovci iz Srebrenice i Skelana i mališani iz obdaništa nagradili su velikim aplauzom predstavu Pobrkani lončići. Najjače mi je bilo kad je se probudila uspavana lepoca. Svidjelo vam se ono kad su bili kod duhov. Bilo je lepo, pa svidjelo mi se i to je to. Najviše mi se svidjelo ovdje kad su bile koalise i zemlji čuda i to. Mališanima iz Srebrenice ova predstava bila je pravi praznik za oči, budući da nemaju često priliku uživati u kulturnim programima.
U saradnji sa Srebreničkom kancelarijom UNDP-a, Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća organizovala je u Srebrenici seminar na temu planiranje poslovnih zona. Predstavnici opština Milić i Bratunac iz Srebrenica imali su priliku da se upoznaju sa značajem planiranja poslovnih zona u cilju privlačenja kako domaćih, tako i stranih investitora. Tokom planiranja i izgradnje poslovnih zona veoma je važno odabrati adekvatnu lokaciju da bi se izbjegli rizici, neophodno uraditi i stručnu analizu. Mišljenja smo da industrijske zone su važne, bez obzira što ove opštine nisu na nekim velikim magistralnim putevima, ipak se mogu razvijati manje preduzetničke zone. Opština Milić ima najpovoljniji geografski položaj jer se nalazi na magistralnom putu Beograd-Sarajevo. Do sada su mapirane dvije atraktivne lokacije. Mi smo sada u fazi pripreme jednog projekta sa međunarodnom zajednicom, jedna organizacija Eurosmed, oko izrade predinvestičnih studije, izvodljivosti, izrade projektno-tehničke dokumentacije, izradu infrastrukture. U opštinama Srebrenica i Bratunac također su donijete odluke o uređenju industrijskih zona gdje će biti omogućena izgradnja novih pogona. Sve je to u cilju, naime, da se stvori jedan proizvod opštine, da se ponudi tržištu investicija i stvore uslovi za otvaranje novih radnih mjesta. Nedavno smo na Skupštini usvojili jedan razrađen regulacioni plan za industrijsku zonu Pobrđe, negdje oko 40 hektara. Projekte u vezi sa izgradnjom industrijskih zona opštine Milić i Bratunac i Srebrenica će kandidovati UNDP-u. Odbornici Skupštine opštine Bratunac razriješili su Amelu Salkić dužnosti zamjenice načelnika opštine Bratunac. Za ovu odluku glasalo je 20 od 31 odbornika. Ovo je drugi put od 2009. godine da odbornici Bratunačkog parlamenta smjenjuju Salkićevu sa funkcije drugog čovjeka opštine. Prvi put nakon smjene Salkićeva je odlukom Vrhovnog suda Republike Srpske vraćena na posao u aprilu ove godine. Za novog zamjenika načelnika opštine Bratunac kandidovan je Adil Osmanović. Delegacija pretresnog vijeća Haškog tribunala u predmetu protiv Radovana Karadžića, bivšeg predsjednika Republike Srpske, posjetila je opštinu Srebrenica. Delegacija je obišla lokacije u Bratuncu i Srebrenici bitne za proces protiv Karadžića. Oni su obišli nekadašnju fabriku betonskih elemenata, naselje Baratova, Zeleni Jadar i Sućesku, kao i hotel Fontana u Bratuncu. Po protokolu nisu bile predviđene izjave za medije. A Muamer Zukorlić, glavni muftija islamske zajednice u Srbiji, izjavio u Srebrenici da će ovih dana podnijeti zahtjev za dobijanje lične karte u ovom gradu. Također sam se informisao o proceduri za prijavu boravka i narednih nekoliko dana ću prikupiti potrebnu dokumentaciju, a već sam i pokrenuo razgovore o zakupu prostora, odnosno potpisivanju ugovora. Time će biti utvrđena i adresa. U Srebrenici je počela manifestacija Dani kulture Banja Luka Srebrenici. Sedmodnevna manifestacija obuhvata brojne kvalitetne kulturne programe koje će vodeće kulturne institucije Republike Srpske prirediti za srebreničku publiku. Srebreničani su prve večeri manifestacije pogledali pozorišnu predstavu Odumiranje Međeda po tekstu Branka Ćopića, koju su u režiji Aleksandra Pejakovića izveli glumci Narodnog pozorišta Republike Srpske. To je predstava koja mami aplauze, mami osmijehe na lica i u predstavi igra 14 glumaca profesionalaca i 10 volontera. Baš da pohvalim i ovdje ljude iz Srebrenice koji su nam omogućili da je ovdje domaći omladinci učestvuju. Predstava je jako popularna, predstava je živa, sočna, ona je i simpatična, ima elemente i komičnosti, ima elemente istine, što je najvažnije. Ima elemente personifikacije nečega što se nekada dešavalo i što se prepoznaje i očituje u današnjim nekim potezima nekih ljudi. Prvog dana manifestacije otvorena je slikarska radionica na kojoj će učenici osnovne škole iz Srebrenice narednih 7 dana slikati na platnu, a radove će pokloniti kulturnim institucijama u Republici Srpskoj. Ja sam pre 5-6 godina bila učesnik u ovakvim radionicama, tako da mi je čast da ove godine i ja vodim ovu radionicu. Djeca su, znači, slikaće ulje na platnu, poenta je da se upoznaju sa novom slikarskom tehnikom, a osim toga da ih i naučim da posmatraju
predmete i stvari oko sebe. Organizator manifestacije je Narodna biblioteka Srebrenica u partnerstvu sa opštinom i Kulturnim centrom Srebrenica, a pokrovitelji su Vlada Republike Srpske i Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske. U našem gradu se predstavlja tokom sedmodnevnog programa javne ustanove od kulturnog značaja Republike Srpske. Ovom prilikom pozvao sve da nam pomognu, ako možemo reći na taj način, odnosno da nam se pridruže ovoj realizaciji programa. Naše male opštine, lokalne zajednice zaslužuju da vide ono što Republika Srpska ima izgrađeno, što je utemeljeno stvarno kulturološki, što je umjetnički, što je stručno, i upravo je to razlog do danas otvaramo dane, nastavljamo dane kulture u Srebrenici programima iz Republike Srpske. U narednih 7 dana Srebreničani će pratiti pozorišne predstave za djecu i odrasle, pjesničke večeri, likovne i etnološke izložbe, a u organizaciji kulturnih institucija Republike Srpske. Opšta poljoprivredna zadruga Hana iz Srebrenice okuplja oko 100 kooperanata koji na području cijele opštine uzgajaju ljekovito bilje, beru jestive gljive. Od sezonskog voća prave slatko i sokove, a zimnicu od povrća. Ovih dana uz stručne savjete žene u Srebrenici prave slatko od jagoda, a kompletna proizvodnja plasiraće se na inostrano tržište. Kooperanti zadruge obavljaju proizvodnju samostalno u svojim domovima. Ovih dana, međutim, uz savjete provjerenih stručnjaka, žene Srebrenice u objektu zadruge prave slatko i marmeladu od jagode. Prije svega treba kvalitetno voće, treba se pridržavati strogo recepta, sve se mora izvagati, vremenski se pratiti koliko se kuha, mjeriti suha tvar i na kraju svakako tu nema konzervansa, nema ništa, džem se stavlja u vruće tegle, vruć, i on se sam, to je sama prirodna pasterizacija gdje se ide do finalnog proizvoda, samo pakovanje u tegle. Naučili smo da sve mora ići po receptu, da mora se mjeriti suha tvar, mora se imati vremenski koliko se kuha. Opšta zadruga pokrenula je ovu proizvodnju zahvaljujući kontaktima sa grupom žena iz Švajcarske koje su zainteresovane za kupovinu svih proizvoda koje urade žene Srebrenice. Danas smo počeli sa proizvodnjom džema od jagode. Proizvodnju učestvuju žene i sa prostora opštine Srebrenica i opštine Bratunac. Tu je gospođa Jasmina Šahović koja je došla da im prenese svoje dugogodišnje iskustvo u proizvodnji džemova. Naš proizvod je džem od šumske jagode. U narednom periodu planiramo napraviti 2000 naših tegli. Radit ćemo izvoz naših proizvoda, dakle naš proizvod ide na tržište Njemačke, tržište Austrije i tržište Švicarske. Kooperanti zadruge angažovaće se i u narednom periodu na proizvodnje slatka i sokova od sezonskog voća. Da bi se ostvario potreban kvalitet i dugotrajnost proizvoda, sav posao će se raditi uz savjete stručnjaka. Poštovani gledaoci, sada ste u prilici da gledate Ritam Srebrenice. Kako bi ova emisija prerasla u Ritam Podrinja, pozivamo vas da podržite rad Omladinskog informativnog centra Udruženja Prijatelji Srebrenice. Broj žiro računa je na vašim ekranima. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedan Ritam regije Srebrenica. Hvala vam za pažnju i doviđenja do naredne emisije.